الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى حوالا pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala našem uzvišenom stvoritelju, neka je salavat i salam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala nama kao ummetu Muhammeda alihi salatu wa sallam ukazao je brojne blagodati, posebne blagodati. Jedna od najvećih tih blagodati jeste objavljivanje knjige Kur'an i Kerima i slanje Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallam kao najodabranijeg poslanika. Nas je učinio sljedbenicima najuzvišenije Allahove subhanahu wa ta'ala knjige Kur'ana i sljedbenicima najodabranijeg poslanika Muhammeda alihi salatu wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala u toj knjizi koju nam je objavio pojasnio nam je, poslao je uputstva, smjernice kako da uskladimo svoj život, kako da provedemo svoj život na dunjalku, kako da se ponašamo na dunjalku da bismo bili sretni na dunjalku i na ahiretu, da bismo zadobili Allahu subhanahu wa ta'ala ljubavi na dunjalku i na ahiretu i Allahovo zadovoljstvo. I da bi nam to bilo još jasnije, da bismo bili u tome još ustrajniji, poslao je svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu sam da nam to praktično i pokaže. Da nam bude jasno. Pa on Allahov poslanik alejhi salatu sam nije otišao sa ovoga svijeta svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, nije umro, nije preselio sve dok nije ukazao na sve jedno dobro i sve dok nije upozorio na sve jedno zlo. Jedna od velikih obaveza s kojom je došla Allahova subhanahu wa ta'ala knjiga i što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam potvrdio u svome životu, u svojoj praksi i s čim se slaže zdrav razum, a nije došla Allahova knjiga, niti je pozivao u nešto Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da se to ne slaže sa zdravim razumom. I to je dakle jedna posebna odlika naše lijepe vjere Islama. Pa dakle, jedna od tih obaveza na koju ukazuju brojni kuranski ajeti i život Allahov poslanika alihi salatu wasalam i što zdrav razum potvrđuje jeste život i rad u džematu. Jeste život i rad u džematu. Muslimani moraju da žive i moraju da djeluju džematski. U Islamu, našoj lijepoj vjeri, nema ništa privatno. Već što god kažem, što god uradim, moram da sagledam kakve će posljedice dakle, da snose drugi muslimani. Stoga, dakle, što god kažem, što god radim, moram dakle, da to bude, da to radim dakle, u skladu sa svojim džematom, tamo gdje se nalazim, jeli, i slično. To, dakle, zdrav razum potvrđuje. Mi dobro znamo da insan ne može da živi sam. Insan ne može da živi sam. I zbog toga je i nazvan insan. Insan, od uns, ne od nesije, kao što mnogi kažu, insan dolazi riječ od nesije, zaboravan. Pa je zbog toga nazvan insan, mnogo zaboravljen. Ne, riječ insan dolazi od riječi uns, a to je društvenost. Čovjek ne može da živi sam. Čovjek je stvoren kao društveno biće. Adem, alihi wa nabina, salatu wa salam, se nalazio na najboljem mjestu, ili tako? Nalazio se u džanetu, pa opet nije mogao da bude sam. Opet nije mogao da bude sam. Dakle, zdrav razum potvrđuje da čovjek ne može sam da živi. Mora da ima nekoga u sebe. I došli su brojni kuranski ajeti. Nama je dobro poznato koji čitamo Allahovu knjigu, brojni kuranski ajeti dolaze na oblik ajuha ledzine amenu. O vi koji vjerujete. Allah nas doziva u množini, kao džemat. Ajuha nas, o ljudi. Pa dolazi aqimu as-sala. Vi obavljajte namaz, opet množina. Wa atu az-zakat. I vi opet u množini izdvajajte zekat. Obožavajte Allaha subhanahu wa ta'ala. Malo je kuranski ajeta u kojima stoji ja ayyuhal insan. O čovječe. Međutim, opet i ovdje ne misli se da se Allah subhanahu wa ta'ala obraća jednom čovjeku. Ne, već se obraća ljudskom rodu. Obraća se čovjeku kao ljudskom rodu. Zatim dolaze konkretni kuranski ajeti u kojima se jel napominje i Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da budemo na okupu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku. I svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se cijepati, nemojte se to odvajati.
Također brojni su hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam kojima nas on njima na to postiče, da živimo i djelujemo džematski. Pa nam je dobro poznat hadis Ibn Abbas radijallahu anhuma u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da je Allahova ruka nad zajednicom, nad džematom. Pa slično također stoji da je milost uz džemat, a da je kazna uz cijepanje, podvajanje. Pa također stoji u hadisu kod imama Ahmeda i Tirmizi, u hadisu Harisa al-Ashari radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao svojim ashabima, naređuje vam petero koje mi je Allah naredio. Pa na prvom mjestu spominje džemat. Naređuje vam džemat. Da živite, da djelujete džematski. I brojni drugi hadisi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam koji govore o tom. Ko hoće da se nalazi u džennetskom izobilju sutra, a drugom svijetu neka se drži džemata, kako je također došlo u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu. I onda nalazimo i govore naših prethodnika. Omer radijallahu ta'ala kaže, čovjeku nije dato veće dobro nakon islama od dobrih prijatelja. Pa ko od vas stekne dobre prijatelje, neka ih se dobro pridržava. Pa kaže Alija radijallahu ta'ala, da živiš u džematu koji je pun problema, bolje ti je nego da živiš kao sam. Kao samac, kao pojedinac. Dakle, trebamo živjeti. I dobro nam je poznato, kroz hadise Allahovog poslanika alejhi salatu i kroz našu praksu, što zdrav razum opet potvrđuje, da onaj koji se izdvoji, da njega šejtan brzo odradi. Kao što je došlo u hadisu, čuvaj se džemata, jer doista vuk jede onu ovcu koja se izdvoji. Ako se izdvojiš iz džemata, i Allah najbolje zna, šejtan će biti lakše, šejtan će biti lakše, jeli, da te odvede s pravog puta. I nama, manje ili više, ovo je poznato. Međutim, kako živjeti u džematu? Kako raditi u džematu? Kako onaj koji vodi naš džemat treba da se ophodi prema nama, džematlijama? Kakve ima obaveze prema nama i kakva ima prava kod nas? I mi, džematlije, kakve imamo obaveze prema svome džematu i kakva imamo prava u tom džematu? Pa ćemo večeras spomenuti jedno od prelijepih kur'anskih kazivanja koja govori o tome. Kur'ansko kazivanje koje vjerovatno kao i svaka druga kazivanja u Kur'anu, kada čitamo, brzo prolazimo, ne zastajemo, ne proučavamo. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio Kur'an upravo da se proučava Kur'an. Da se zastaje kod Allaha subhanahu wa ta'ala riječi, da se izvlače poruke i pouke, da se razmišlja o njima, izvuku se poruke i pouke i da se onda radi po tome. Nije Kur'an, dakle, objavljen samo da se čita od korice do korice, da se hvališemo koliko je ko hatmi u godini pročitao, da ga zamotavamo u peškire, evo sad su izmislili kutije za Kur'an, jeli slobodno i u kutiju ga stavi, još ima ključ, zamandali ga, jeli kada dođe odabrani mjesec, izvadi, prouči nešto i slično. Kur'an nije objavljen zbog toga. Brojni su kur'anski ajeti u kojima nas Allah subhanahu wa ta'ala postiče na tedebbur, na razmišljanje. Efela je tedebbarun el Kur'an, am ala kulubi naqfaluha. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Ili su im to na njihovim srcima katanci? I brojni drugi kur'anski ajeti koji govori. Dakle, kazivanje koje govori i koji mogu zaključiti da govori o životu u džematu i djelovanju u džematu jeste kazivanje o Sulejmanu alejhi salatu vesselam, koji je bio Allahov vjerovjesnik i poslanik, je bio imam, bio vođa, bio vladar, imao je svoj džemat, ogroman džemat. Pa kako se ponašao on sprem svojih džematlije i kako se džematlije ponašale sprem njim, vidjet ćemo dakle u nekoliko kuranskih ajeta iz sure An-Naml. I sure An-Naml od 15. ajeta pa nadalje. U suri An-Naml Allah subhanahu wa ta'ala govori o Sulejmanu, alihi wa nabina salatu wasalam, prije toga govori o Musa'u. Pa dakle, mi ćemo citirati te kur'anske ajete, malo ih prokomentarisati, a zatim jeli izvlačiti poruke i pouke, dakle, koje su, ako se insan malo više zamisli, zadubi, jasne, dakle, očite. Pa tako, dakle, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 15. ajetu sure An-Naml. Dakle, kroz ove kur'anske ajete možemo da zaključimo kakav treba da bude imam, vođa, bilo kojeg džemata, efendija, predsjednik udruženja, jeli emir nekakvog džemata ili slično, kakav treba da bude, kakve treba osobine da ima kod sebe. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 15. ajetu sure An-Naml. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا.
وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا Mi smo zasigurno Davudu i Sulejmanu dali znanje. Oni koji uče Allahovu knjigu primjećuju ovdje, ja naglašavam, došlo je ilma kada se staje, odnosno ilmen ako se prelazi. Došla je riječ u neodređenom obliku. Nije rečeno velakad atejna Davuda va Sulejmane el ilm. Mi smo Davudu i Sulejmanu dali određeno znanje. Ne. Znači kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo zasigurno Davudu i Sulejmanu dali ilm, znanje. Kaže se u tefsirima zašto je došlo u neodređenom obliku, došlo je da se ukaže na veličinu toga znanja. Dakle, nije određeno, nije neko posebno, dakle, ogromno mu je znanje dato. I Davudu i Sulejmanu. Pa se prevodi, mi smo zasigurno Davudu i Sulejmanu dali znanje, i to kakvo znanje. Ogromno znanje. I njih dvojica, وَقَالَا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ Njih dvojica, Davud i Sulejman, su govorili, neka je sva hvala Allahu koji nas je odlikovao nad brojnim vjernicima svojim robovima. Pa čime ih je odlikovao? U ovom kur'anskom ajetu se spominje odgovor. Na čemu su to zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala? Čime ih je to Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao nad drugim vjernicima? Odlikovao ih upravo ovim znanjem. Nekoliko puta sam ponavljao na ovom mjestu kada smo komentarisali Allahovu knjigu, jedno od pravila i tekako važnih pravila tefsira, ako hoćemo da razumijemo neki kur'anski ajet najbolje, da vratimo kraj kur'anskog ajeta na početak. Pa se na kraju spominje, dakle, da su se zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što ih odlikovao nad drugima. Čime ih odlikovao? Da se vratimo na početak sa znanjem. Njima je dao ogromno znanje. Vjerovjesništvo, poslanstvo, ogromno znanje. Pa su bili zahvalni. Pa dakle, ovaj dio kur'anskog ajeta, budući da su bili vladari, da su bili imami, i Davud babo i Sulejman sin, zaključuje se da onaj koji hoće da vodi džemat mora da bude učen. Mora da ima znanje. I to kako šerijatsko znanje. Ne može nam džemat, ne može nam efendija, imam, vođa, prijesednik, emir biti onaj koji nema šerijatsko znanje. On dakle mora da ima šerijatsko znanje. Mora da ima šerijatsko znanje. Da bude zahvalan na tom znanju. Da bude zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati koju mu je dao. I vjernici se na dunjaluku s pravom samo tako uzdižu. Sa znanjem. Znanjem koje im koristi. Od kojih su se okoristili, s kojim su postali bogobojazni. S kojim su postali bogobojazni. Da se uzdižemo jedan na drugim, na neki drugi način, sve to bespravno. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala svoje robove, vjernike, uzdiže jedne na drugima sa znanjem. Ni sa čim drugim. Kao što je prejasno rekao u suri Al-Mujadala, u 11. ajetu, pred kraj. يَرْفَ إِلَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجًا Allah subhanahu wa ta'ala od svih vas izdiže na stepene one od vas koji vjeruju, a zatim od onih koji vjeruju, one kojima je dao znanje. Allah subhanahu wa ta'ala od svih ljudi odabira vjernike, izdiže od ostalih ljudi na poseban stepen vjernike, a zatim među vjernicima izdiže one vjernike koji imaju šerijetsko znanje. Pa dakle, takav nam treba da bude vođa, predsjednik, udruženja, onaj koji ima šerijetsko znanje. I zaboravio sam da kažem, svi smo mi na neki način u svojoj kući emire, pastiri. Svako od nas u svojoj kući ima džemat, je li tako? Ima suprugu, ima djecu i mora da se brine o toj svojoj porodici. Ja ju heledina amnu ku enfusekum u ahlikum nara. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Odgovorno si za svoju porodicu. Pa isto tako, ako hoćeš da vodiš svoju porodicu uspješno, do Allahovog zadovoljstva moraš da imaš šerijsko znanje. Moraš da dolaziš na slična mjesta i da se podučavaš Allahove vjere. Da naučiš kako voditi svoju porodicu uspješno. Pa dakle, ovaj dio kur'anskog ajeta postiče na kraju sve nas da tražimo znanje. Da tražimo znanje. I znanje je posebna Allahova subhanahu wa ta'ala blagodat. I što god nam Allah subhanahu wa ta'ala ukaže od ove svoje blagodati, podari nam šerijskog znanja,
Na njom, na toj blagodati moramo biti zahvalni. Na toj blagodati Allahu subhanahu wa ta'ala moramo biti zahvalni. Evo vidite, Davud, Sulejman su rekli Alhamdulillah. Sva hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga što nas je odlikovao nad drugim vjernicima, odlikovao tim znanjem. Pa vjernik, mi, dakle vjernici, što god nam Allah subhanahu wa ta'ala dadne da naučimo iz njegove vjere, moramo biti na tome zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Prvenstveno, dakle, kada je riječ o šerijetskom znanju, a općenito kada je riječ o bilo kojoj drugoj blagodati. Nema nijedne blagodati da mi uživamo od zdravlja, od imetka, od porodice, potomstva i slično, da to nije od Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve što uživamo je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Niko nam to drugi ne može dati ako Allah subhanahu wa ta'ala želi da nam to uskrati. Zato Allah subhanahu wa ta'ala prejasno, tako slikovito kaže: "Wama bikum min ni'matin fa min Allah." Ama baš nema ni jedne blagodati da je vi uživate fa min Allah, a da ona nije od Allaha. A da ona nije od Allaha. Zato treba biti Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalan na svakoj blagodati, a posebno na blagodati šerijetskog znanja. Jer je šerijetsko znanje najveća blagodat nakon islama i imana. Šerijetsko znanje je najveća blagodat nakon islama i imana. Nakon što nas Allah subhanahu wa ta'ala uputi u svoju vjeru, učini nas muslimanima, vjernicima, nema veće blagodati za tebe od toga da te Allah subhanahu wa ta'ala učini učenim vjernikom. Allahu poslanik alihi sallam u Kur'an Kerim se ne spominje da je tražio nešto drugo da mu Allah subhanahu wa ta'ala poveća od znanja. Ha? Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa qur rabbi zidni ilma", i recio Muhammede: "Gospodaru moj, povećaj mi znanje." Nije zabilježeno nešto drugo da je tražio. "Wa qur rabbi zidni ilma", i reci: "Gospodaru, povećaj mi znanje." Trebamo biti zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati, ali isto tako na drugoj strani trebamo biti skromni i ponizni prema onima kojima Allah subhanahu wa ta'ala nije ukazao ovu blagodat, koji su neuki, koji su neznalice. Ne smijemo se oholiti ni sa jednom blagodati, a kamoli sa ovom najvećom blagodati. Da ti Allah subhanahu wa ta'ala ukaže blagodat, da se poduči šarijaskom znanju, da te on poduči šarijaskom znanju i poslije da se ti uzdižeš nad drugim ljudima, na onima koji nisu bili u mogućnosti da stiču šarijasko znanje iz Allahove mudrosti, tako im je Allah odredio, da se ti uzdižeš nad njima, da se oholiš nad njima, da ih otjeravaš, da ih imenuješ ovakvima ili onakvima, neznalicama, neukima, džahilima, da prema njima grubo postupaš, može, ali to nije sunnet Allahov poslanika, ali i sallam. Neka neko dođe da je on prema neznalicama, prema džahilima, grubo, oštro reagovao ikada. Ha? Naprotiv, naći ćemo u sunnetu Allahov poslanika, ali i sallam, njegovom životopisu, da je prema svojim učenijima, shabima, tako postupao, grublje. Dok je prema neukima, neznalicama, blago postupao, ne bili, dakle, pridobio ih za Allahovu vjeru. Pa nam je dobro poznato, Omer radijallahu ta'ala čita stranicu Tevrata, pa ga Allahov poslanik alejhi sallam primijetio, pa se sav zacrvenio. Kaže: "Omer, ostavite Musa alejhi sallam da je živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da me slijedi." Nema od toga više ništa, došla je nova objava. Ako potvrdi nešto od toga, onda je to i naš vjerozakon. Pa Muaz ibn Džebel klanjao narodu, svome narodu jaciju sa surom el-Bekara. Pa čovjek nije mogao, umoran, danas radio, nije mogao da klanja tako dugo, pa se izdvojio i sam klanjao i odšao Allahom poslanika alaihi sallatu wasallam, požalio se na Muaza. Pa ga zove Allahov poslanik alaihi sallatu wasallam i kaže: "Efetanu ente ja Muad, efetanu ente ja Muad, efetanu ente ja Muad." Nije prestajao. Zar ti da ljude iskušavaš, o Muaze? Zar ti da ljude dovodiš u neugodnost, o Muaze? Ti koji si, ko je Muaz ibn Džebel bio? Najučeniji ashabu halalu i haramu. Najučeniji ashabu halalu i haramu. Najučeniji. I pogledajte kako prema njemu postupa Allahov poslanik alejhi selam. Doći na drugoj strani, dolazi beduin i mokri se u ćošku mešćida. Mešćid, ušao i mokri se, obavlja svoju fiziološku potrebu. I ashabi skaču da ga prekinu, kaže Allahov poslanik alejhi selam: "Pustite ga, neka završi." Krenuo je. Kada je završio, pozvao ga: "Dođi." "Šta je?" Kaže: "Mešćid nije sagrađen za to. Mešćid se ne pravi zbog toga. Imaju mjesta za to. Mešćid je sačinjen radi namaza, sagrađen da se u njemu obavlja namaz, uči Kur'an, slavi i veliča Allah." Ashabima je rekao da prospu kantu vode na ono što je on ostavio za sebe. I drugi primjer, dolaze mu jeli beduini pa ga trgaju od pozadi. Vuku ga za ogrtač toliko da mu se ovdje usjeća, malte ne, da potekne krv. Pa se okreće blago i pita: "Šta je?"
čemu je problem? Dolaze pojedini ashabi pa bi htjeli po kratkom da završe sa tim beduinima. On kaže, ne, ne, zašto mene niste podsjetili na to ako sam ja zaboravio prema njemu? Ima neko pravo kod mene pa sam ja zaboravio da mu to dam. A zašto njega niste podučili? Kako će pitati lijepo, a ne na ovakav način. Dakle, što god naučimo od šerijatskog znanja, to šerijatsko znanje mora nas učiniti bogobojaznim, mora nas učiniti skromnim, poniznim. Onaj koji misli sa šerijatskim znanjem da se uzdiže na drugim ljudima, da se oholi, neka preispita svoje znanje. Zašto? Zato što je Allah rekao u suri Fatir, innama jahša Allahe min ibadihi al ulema. Allaha subhanahu wa ta'ala se istinski boje učeni ljudi. Pa nemoguće je da tvrdiš da si učen, a da nisi bogobojazan, da nisi skroman, da nisi ponizan. Zato ćemo naći brojne govore naših prethodnika. Malik ibn Dinar, rahimahullahu ta'ala, je rekao, ukoliko čovjek bude tražio znanja radi Allaha, to znanje učinit će ga skromnim i poniznim, dok ukoliko ga bude tražio radi nečega drugog, to znanje povećat će mu samo grijehe i oholost. Imam Zehebi, rahimahullahu ta'ala, je rekao, ko bude tražio znanja radi ahireta, to znanje učinit će ga skromnim, poniznim, punim strahopoštovanja prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Rečeno je, čije znanje, povećanje znanja ne bude razlog i povećanja bogobojaznosti, skromnosti i poniznosti, taj neka preispita svoje znanje. Taj neka preispita svoje znanje. Dakle, svi općenito trebamo tražiti šerijatsko znanje, jer imamo porodice, moramo ih dakle voditi do Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva, prije svega sebe, a zatim i njih, odgovorni smo, a pogotovo oni koji su preuzeli brigu nad džematima, moraju da imaju šerijatsko znanje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje, uverite Sulejmanu Davud, i Sulejman naslijedi Davuda, i Sulejman, sin, naslijedi Davuda, babu, oca. وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنْتِقَ الطَّيْرِ وَأُوْتِنَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْعَظِيمُ. Pa Sulejman, kada je naslijedio babu Davuda, rekao je, o ljudi, mi smo, dato nam je da razumijemo ptičiji govor, ptičije glasove razumijemo, i dato nam je mnogo drugo dobro, dato nam je mnogo drugo znanje, i doista je to ogromna Allahova blagodat prema nama. Ogromno Allahovo dobro prema nama. Sulejman naslijedi Davuda. U čemu je naslijedio Davuda Sulejman? Je li to ono klasično nasljeđe, kao što sin naslijedi babu u imetku? Je li? Može li to? Zašto ne može? Kako? Tamam. A može li imetak? Zemlja, valuta. Ne može. Došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, mi vjerovjesnici se ne nasljeđujemo, ono što ostane od imetka iza nas, to je sadaka. To se dijeli svim ljudima. Zato nije ovdje riječ o klasičnom nasljeđivanju, već je ovdje riječ o nasljeđivanju vjerovjesništva, poslanstva, vjere. Naslijedio je vjeru. Od babe je preuzeo vjeru. Ono na čemu je bio babo, na tome je bio i njegov sin Sulejman. Alihi vala nabina salatu wasalam. Pa i šaret nama da porazmislimo šta ćemo mi svojoj djeci da ostavimo u nasljedstvo. Odnosno, kakve ćemo biti vjere mi. Pa šta će dakle djeca od nas da nauče i kakve će vjere oni biti nakon nas. Šta će naučiti od nas? Šta će preuzeti od nas? Šta će naslijediti od nas? I također, Davud je imao i druge djece, nije Sulejmana imao samo, tako, imao mnogo sinova. Da je riječ o klasičnom nasljeđivanju, ne bi bio spomenut samo Sulejman. Ali dakle, ovdje je riječ o nasljeđivanju u vjeri. I šarat svima nama, dakle, da porazmislimo šta ćemo mi svojoj djeci da ostavimo u nasljeđi. Zatim, također, ovaj dio Kur'anskog ajeta je dokaz da ukoliko ode predsjednik udruženja, imam ili ko već vodi džemat, na njegovo mjesto opet treba da dođe učen. Ne može bilo ko. Mandat 6 mjeseci, godina, 2 godine, hajde, nek se prohaba. Nek prođe, vidjet ćemo kako se ponaša. Ne može tako. Ako želimo beričetan život u džematu i beričetan rad u džematu, onda dakle mora da ide na ovakav način. Ako ode nam učen insan, ode sa vođstva, ode predsjednik koji je bio učen, na njegovo mjesto kao predsjednik opet mora da dođe učen, jer je Sulejman bio učen kao i njegov babo Davud. Zatim kaže, ja ejuhennas, kada je nakon babe
došao Sulejman, rekao je: o ljudi, išaret nama, oni koji vode džemate, da moraju da se sastaju sa svojim džematlijama. Sulejman je izašao pred svoje džematlije, rekao: o ljudi, okupio svoje džematlije. Zato dakle i predsjednici udruženja, jer imami džemata i ostali moraju se miješati sa svojim džematlijama. Moraju pratiti njihovo stanje, nadgledati njihovo stanje. Ne tamo negdje u kancelarijama se zatvoriti, 10 vrata trebaš otvoriti dok dođeš do njih. 10 brojeva nazva dok dođeš do njih, slično. Moraju da budu dostupni svojim džematlijama. Da se obraćaju, da podnose izvještaje. Kaže Sulejman: ulimna mentika tajr, va utina min kulli šej. Dato nam je da razumijevamo ptičije glasove, ptičiji govor, i dato nam je mnogo drugo znanje. Vidjet ćemo u sljedeći kuranski ajta da je razumijevao ne samo ptičije glasove, već i mrave. Razumijevao je njihov govor. Jer dato im je ogromno dobro. I šaret predsjednicima udruženja, imamima, efendijama, džemata i ostalih, da ono što posjeduju od blagodati, da pojasni džematlijama odakle im to. Da ne misle džematlije da je to od njihove članarine i ostalog. Što uživaju. Već da kažu: je li to smo stekli na takav i takav način. To je Allahova blagodat. Allah nam je jeli, to dao. I opet na kraju ovog kuranskog ajeta vidimo, kaže se: inna hada lahu al-fadlul azim. Doista je ovo ogromno dobro. Allah subhanahu wa ta'ala ogromna blagodat prema nama. Opet dakle, što god čovjek uživa, insan uživa, na kraju dakle mora da bude zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala za sve to. Jeli? I također, ako je riječ o onome koga je Allah subhanahu wa ta'ala uputio, imao je burnu prošlost, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala uputio, a niko od nas ne može biti na pravom putu osim ako ga Allah subhanahu wa ta'ala ne uputi, ili tako, وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللَّهُ. Ne bismo mi nikada mogli biti jeli na uputi da nas Allah subhanahu wa ta'ala nije uputio. Onaj koji ima burnu prošlost, on treba da govori o toj Allahovoj velikoj blagodati. I nema smetnje da čovjek izađe i kaže: Allah mi je dao to, Allah mi je dao to, Allah mi je dao to, ako želi da iz toga drugi uzmu pouku, a ne da se on uzdiže nad drugima, jer možda neko ne uživa to što ti uživaš. Pa ti govori o tim blagodatima, kao što je Allah rekao na kraju sure: "Ad-duha wa anna bi ni'mati rabbika fahaddith", pa što se tiče blagodati tvoga gospodara, pa pričaj o njima, ne bili drugi uzeli ibreta, ne bili drugi uzeli pouku. Pa pogotovo onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala uputio u islam, imao je burnu prošlost, plošu prošlost, pa ga Allah uputio, neka govori o toj Allahu subhanahu wa ta'ala blagodati, moguće da neko uzme ibreta iz toga. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Wa hushira li Sulejmana džunudu. Pa se pred Sulejmanom sakupiše njegove vojske. Pred Sulejmanom sakupiše se njegove vojske, minel džinni, wal insi, wat tajri fahum juzeun. Te vojske su bile sačinjene od džina, od ljudi, od ptica, i sve su bile u redove poredane. Sva ta vojska je bila u redove, u grupe, u čete poredane. Pa ponovo stoji, dakle, wa hushira li Sulejman, i pred Sulejmanom sakupiše se njegove vojske. Dakle, dokaz da se imami, vođe, moraju miješati sa svojim džematlijama. Moraju biti u kontaktu sa svojim džematlijama. Brojni su, dakle, ovi ajeti u suri Neml, kada se govori o Sulejmanu, spominje se, dakle, ovaj detalj, da se miješao. I ta vojska njegova je bila sačinjena iz raznih grupacija, od žina, od ljudi, od ptica, svi su bili poredani u skupine, svi su bili poredani u čete. Fehum juzeun, i svako od njih je znao svoje mjesto. Bili su tačno poredani u svoje redove, na svoja mjesta. Stoji u tefsiru da je svaka ta skupina, svaka ta manja grupa imala jednog čovjeka koji je, jednog, jeli, zavisno, jeli, ako su bili ljudi, imao, jeli, bio je čovjek, koji ih je redao na njihovo mjesto. Niko nije smio da stane na nečije tuđe mjesto. Ne, on je morao da zna svoje mjesto i trebao je da stoji samo na svom mjestu, ne da ode na neko tuđe mjesto da stane. Tako dakle stoji u tefsirima. To je značenje ovih riječi fehum juzeun. Svaka četa je znala svoje mjesto, i opet u toj svakoj četi svako je znao, dakle od tih pripadnika, svako je znao svoje mjesto. Niko nije smio da stane na nečije drugo mjesto. Pa išaret nama, fehum juzeun, i također podijeljene u čete, i poredane u čete, i podijeljene, dakle, na različite grupacije, išaret nama da predsjednici, ako hoće da njihovi džemati efikasno djeluju,
da im rad bude beričetan, moraju biti podijeljeni u sektore. I mora da za svaki sektor on zaduži nekoga. Ne može on da se pita za sve. Sijalicu treba zavrniti, treba čekati 2 mjeseca dok on kaže kako ćemo sijalicu zavrniti. Treba promijeniti nešto tamo u kupatilu, treba čekati njega, šta će on reći. Ne, ima neko ko se brine za to, njega zaduži, zaduži s njim braću džematlije, je li ko će raditi to, poslije neka oni tebi podnesu izvještaj. Bila je vojska od vina, od ljudi, od ptica, od svi su dakle bili podijeljeni i svako je imao svoga, kako je li neki kažu desetara. Svaka ta četa imala je svoga je li desetara koji ih je poravnavao. I svako je znao svoje mjesto, nije smio da stane na drugo mjesto. I šaret nama također da u džamatu mora da vlada red i disciplina. Svako mora da zna svoje sposobnosti. Svako mora da zna svoja zaduženja u džematu. Da se ne prihvata onoga čemu nije dorastao. Već da kaže, ja stojim ovdje. Ja branim džemat i popunjavam džemat i jačam džemat na ovom ovdje mjestu. Neću na tvoje, zato što nisam sposoban toga. Već hoću ovdje da stanem, sposoban sam toga, javljam se, ovo je moje mjesto i ja ću raditi za džemat ovdje. Ako to nismo mi, džematlije, sposobni da prepoznamo svoje mogućnosti, onda to treba da uradi imam vođa, šura, da nas oni podijele, jel ti si sposoban za to, pa budi na tom mjestu i da nam zaduži jel, nekoga koji će nadgledati naš rad. Dakle, mora da vlada red i disciplina. Mora da vlada red i disciplina i također, dakle, onaj glavni predsjednik udruženja, jel džemata, treba da ima svoje jel, pomoćnike, da kažemo, predsjednike lokalnih džemata koji će jeli sastajati se s njim, preuzimati jeli upustva, smjernice od njega, zatim prenositi poslije na svoje jeli džematije, svoje skupine. Ne bi smio predsjednik da nastoji da bude jeli kapak svemu, da mora onda se pita za sve. Nema ništa od takvog džemata i njihovog rada. Dakle, nema svjetle budućnosti. Ako se bude čekalo sve dok on dakle, ne kaže za svako pitanje, dadne odgovor, dakle, nema rada u džematu efikasnog. Nakon toga, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 17. majtu, hatta idha atau ala vadi nam, kada su došli u mravlju dolinu, ko? Vojske? I Sulejman dođe. Hatta idha atau ala vadi nam, kalet namletun, ja ejuhan namlu dhulu mesakinakum, la yahtimannakum Sulejman o džunudu, ohum la yash'urun. Kada su došli u mravlju u dolinu, mrav reče, o mravi, sklanjajte se. Uzvikni jedan od mrava, o mravi, sklanjajte se u svoje kuće, u svoje stanove, čuvajte se da vas Sulejman i njegova vojska ne izgaze, da to oni ne primijete. Hatta i zatel. Dakle, u ovoj vojsci je bio zajedno i Sulejman. Pa i šalat, dakle, da ima vođa, predsjednik, emir, džemata, mora da bude sa svojim džematlijama u akciji. Kada se radi, treba da bude na prvom mjestu, a ne dakle, daleko, daleko negdje, u pozadini, negdje u toploj sobi, nogu preko noge uz furun i slično. Već dakle, treba da bude zajedno sa svojim džematlijama. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je bio takav. Najočigledniji primjer kod gradnje njegovog mesdžida. Poslanikovog alejhi salatu vesselam mesdžida u Medini. I on je zajedno nosio i kopao sa ashabima i nosio one kamene gromade. Vidjeli su ga svog uprašenog i stomak sav uprašen. Pa bi ashabi žurili da preuzmu od njega tu kamenu gromadu, to što je trebalo da se položi. Pa bi odvraćao ih, govorio i meni treba ono što vam, i treba i vama. I meni treba ono što treba i vama. I meni treba dobrih dijela koje treba i vama. Nije došao samo položio na početku kamen temeljac ili na kraju precvikao vrpcu kada je trebalo da se otvori mesin. Ne, već je od početka do kraja bio sa svojim ashabima. Pa je bio u bitkama sa svojim ashabima. Ashabi se sklanjali za njega. Alija radijallahu ta'ala kada je bio upitan ko je bio najsnažniji u bitkama, kaže Allahov poslanik, alihi sallam, mi bismo se sklanjali za njega. Bio i dakle vođe, emiri, imami koje već predsjednike državne mora da bude prvi u akciji. Ne dakle samo da postiče
govore drži, a kada treba konkretno da se pokaže, nigdje ga nema. Zatim, kalete nemletom, rekao je mrav, stoji u pojedinim tefsirima, ko je bio taj mrav? Kaže se njihov emir. On je vodio brigu o svome džematu. On je vodio brigu o svome džematu. Nije bio tamo neki. Već je izašao i brinuo se za svoje džematlije. On, mrav, predsjednik, emir mrava. Izašao i nadgledao bezbjedonosnu, jeli, sigurnost kakva je. Mogao je vrlo lahko da sebe i svoje bližnje sklone i ode na sigurno mjesto. Kada je primijetio Sulejmana kako dolazi. Ali je rekao, ne, o mravi, sklanjajte se, eto Sulejmana svoj sklone. Kao što bi pojedini danas sebe i svoje bližnje negdje na sigurno mjesto sklonili. Sa džematljama bude šta bude, ne. U njemu je proradila svijest, dakle, odgovornosti za svoje džematlije, za svoje ukućane, za svoju suprugu, za svoju djecu. Što bude s njima, neka bude i sa mnom. Što bude sa džematom, neka bude i sa njihovim predsjednikom. Tako isto, dakle, svaki predsjednik udruženja, vođa džemata, mora, dakle, da snosi, jeli, sve ono što snašaju, jeli, što doživljavaju njegove džematije. Bilo od dobra, bilo od zla. Pa je rekao, ja juhen nemlu dhulu mesakinekom, la jahti mennekom Sulejmanu wa džunudu, uhum la ješkorom. Jel, uđite u svoje stanove, nemojte da vas izgazi Sulejman i njegova vojska, a da to oni ne osjeti. Pa dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 18. ajetu, وَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا وَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا. Tebesum je izraz za smiješak. Dakle, da razvučeš usne. A dahik je glasan smijeh. Pa Sulejman kad je čuo tog mrava, prvo se nasmijao, nasmiješio i više nije mogao da, i onda se glasno nasmijao. O tebe se ne dahikan min kavliha. Pa kaže, glasno se nasmijao zbog njenih riječi. Postoji u tefsirima, glasno se nasmijao, jeli, kako se brine taj mrav za svoje džematlije, a ljudi se ne brinu za svoje džematlije. Čudno bi stane. Pa se također nasmijao i zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodati koju mu je dao. Da čuje njihov glas i da osjeti ih, da ih ne bi izgazio. Ovaj mrav je rekao, nije znao za Sulejmana, za Sulejmana razumije ih. Pa je rekao, vohum leš urun, izgazit će vas, a neće vas ni primijetiti, ni osjetiti. Neće vas ni osjetiti pod svojim stopalima. Dolazi sa ogromnom vojskom, džini. Snažniji, tekako od ljudi. Izgazit će vas, neće vas ni osjetiti. Pa se zbog toga nasmijao i mnogo što drugo se spominje. Jel u tefsiru. Nakon toga je rekao, وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعَنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَى وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. Rekao je, kada je čuo tog mrava i kada je vidio njegovu požrtvovanost za svoj džemat, za svoje džematlije, rekao je, gospodaru moj, omogući mi da ti budem zahvalan na blagodati koju si dao meni i mojim roditeljima. I omogući mi da činim dobra djela s kojima ćeš ti biti zadovoljan. I svojom milošću me uvedi među svoje dobre robove. Svojom milošću me uvedi među svoje dobre robove. Čovjek, evo nekoliko puta ponavljamo, mora biti zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima koje mu ukazuje. Međutim, opet ne može biti zahvalan ako mu to Allah ne omogući. Zato trebamo tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini njegovim zahvalnim robovima. Pogotovo kad se vratimo na kur'anski ajet, da je malo njegovih zahvalnih robova. Ote tako je taj, i on izvrši smotru ptica. Kada je on vršio smotru ptica, prebrojavao svoju vojsku sačinjenog ptica, nadgledao njihovo stanje, pratio jesu li svi tu, u kakvom su stanju, onda predsjednici udruženja, imam efendije, su preći da svoje džematlije prebrojavaju i da nadgledaju stanje svih džematlije. Da obilazi svoje džemake. وَتَفَقَّلَ الطَّيْرُ فَقَالَ مَا لِيَ مَا أَرَى الْهُدْهُدْ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَوْ عَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. A pošto je izvršio smotru ptica, kaže, šta mi je to? مَا لِيَ مَا أَرَى الْهُدْهُدْ. Šta mi je to? Pa ne vidim hudhuda.
Kod nas je tamo prevedeno pupavac. Mala ptica, ptičica. Šta mi je to, pa ne vidim hudhuda. Ili je to stvarno odsutan? Kaže Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, komentarujući ovaj dio ajta, je li me to oči moje varaju? Je li me to moj pogled vara? Pa ga ne vidim, a tu je negdje? Ili je stvarno odsutan? Pa išaret. Kada hoćemo nekoga da optužimo za grešku, prvo sebe optužimo. Prvo potražimo da nismo mi pogriješili. Je li tako? Rekao je, šta mi je to, pa ne vidim hudhuda. Je li me to moj pogled vara, tu je negdje. Ni odmah optužio njega, nema ga, izostao. Već kaže, je li me to moj pogled vara, oči me varaju, ili je to stvarno odsutan. Možda je tu negdje, ne vidim ga, ili nakon kontrole, nakon detaljnih prigleda, stvarno ga nema. Dakle, kada želimo nekoga da optužimo za grešku, kada želimo nekoga da pozovemo na odgovornost, nešto smo mu izdali, nekakvu naliku zadatak da uradi, pa nam se čini da nije uradio, prvo da ga provjerimo, doista pogriješio. Ako je pogriješio, provjerimo, možda ima opravdanje, je rekao Suleiman alejhi selam, zasigurno ću ga teškom kaznom kazniti ili ću ga ubiti, zahvati, ali ako mi donese valjano opravdanje, pustit ću ga. Dakle, možda ja griješim, možda nije pogriješio. Ako ustanovim da je pogriješio, opet možda ima opravdanje. Ne trebam ga odbaciti. I ko je bio? Evo, kažu hudhud, pupavac, ptičica, mala ptica. Također išaret nama, da nikoga ne treba odbacivati. Tako malo sićužan, neprimjetan. I on je vojnik za islam. I on je bitan islam. Nikoga ne treba podcjenjivati. Svako u ovom vremenu, naročito u kojem živimo, svaki musliman je dobrodošao. Nitko se ne smije odbacivati. Što god da ima od islama, treba ga prihvatiti i dalje graditi. Popravljati ga. A ne tako da čovjek ima kod sebe grijeha, govori ga još dalje o grijehe. Odbacivati. Ne. Mnogi spominju nekako pravo narodno, ne vjerujem da je islamsko, neka dođu sa dokazom. Što visi neki otpade? Neko se uče u islamu svakako, neki otpade. Gdje to ima? Ajde, donesi mi dokaza. Što visi neki otpade? Ne. Poslanik Alihi srcama nije bio takav, nego je gledao da popravlja ljude. Što god je da je imao islama, ajde, dođi. Pa je radio na njima, popravljao ga dalje. Tako isto i mi. Pogodi u džematu, kakav god je u džematu, dobro došao je u džemat. Ja. Nakon toga treba da ga popravljati. Ja. Kada Suleiman alejhi selam sam nije zanemario, pored tako ogromne vojske od džina, od ljudi i drugi, nije zanemario tamo neku ptičicu, isto tako mi nijednog džematu ne smijemo zanemariti. Takav je bio i naš poslanik Muhammed alejhi selam. Takvi su bili ashabi. Sjećate se izreke Omera radijallahu ta'ala, ko je bio Omer. Rekao je, tako mi Allaha, kada bi ovca gore na sjevernom Iraku slomila nogu zato što je Omer nije poravnao put, Omer bi bio odmah pred Allahom. On ti kaže za ovcu, a mi ne kažemo da sve će mati. Šta nas briga? Ako hoće, ako neće da dođu, šta nas briga? Neće ja nikoga tjera, neće ja nikoga sjeti. Naprotiv, za nije došlo u hadisu da ima ljudi koji se vuku lancima u džennet. Da ima ljudi koji treba vući lancima u džennet. Što fali, budi ti tamo, moćeš ako Bog da nagrudu, što god on bude činio, pozivaj ga, popravljaj ga. Što god on poslije toga bude činio, sve je to na tvojoj vagi dobri i dijela. Dakle, niko se ne opraši, niko se ne omalovažava. Slično je rekao Omer radijallahu ta'ala, ako bi vuk pojeo ovcu na tom mjestu, Omer bi bio odgovoran zato što je nije obezbijedio jedan čuvara i slično. Dakle, nikoga ne smijemo odbacivati. Zatim, ukoliko dakle se ustanovi da je neko pogriješio ili prije ustanovljenja greške, kao što rekao, provjerimo sebe. Jesmo mi na ispravan način postupili, izdali naredbu ili kasnije dakle utvrdili grešku. Ne smijemo dakle nastojati, pogotovo dakle oni koji imaju nekakve ovlasti, da kažemo da smo mi 100% u pravu, a drugi 100% u krivu. Ne, ne može. Moguće je i to vrlo često da smo mi u krivu, da smo mi pogriješili. Nemoj da budeš onaj koji je vazda 100% u pravu, misli da si 100% u pravu, nema to nije samo.
Allahov poslanik alejhi selam je bio jedini takav. Nakon njega svi ljudi griješe. Prvi je po pravilu postavio imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, kada je rekao ovaj stav, ovo mišljenje koje ja zastupam, smatram da je ispravno i radim po njemu, ali postoji mogućnost da sam pogriješio. Mišljenje koje zastupa tamo drugi, razgovarao smo nekom pitanju, ja sam zavodio ovaj stav i ja radim po njemu, smatram da je ispravno. Njegov stav smatram da je neispravno, ali postoji mogućnost da je ispravno. Sješćemo, razgovarat ćemo, dokazivat ćemo jedan drugom, pa ćemo vidjeti što je doista ispravo. A ne, ja 100% pravo, ti 100% krivo. I nema da jedne tjaške nije među nama. I kako da živimo u džematu i kako da radimo u džematu? Nikako da. Tako je možda. Ja. Pa kaže, jeli, ili ću ga kazniti teškom kaznom, ili ću ga čak i ubiti, ali ako mi donese valjan opravdanje, postiću ga također rješavati nama da trebamo saslušati drugu stranu. Ne možemo odmah iznijeti propis. Bez zato trebamo sačekati da on dođe. Da donese, ako donese opravdanje, dobro je. Da je tako. Rekao je, ne, neću ga odmah kazniti, već ako mi donese opravdanje, pustit ću ga, ako ne donese opravdanje, sa njim će se desiti, jel to je to. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje, fe bekethe lajire be'in, za kratko vrijeme dođe. Hudhud, za kratko vrijeme, ako što je Suleiman izvršio smotru ptica, pregledao i ustanovio na kraju da nema hudhuda, za kratko vrijeme hudhud dođe. Onaj koji počini malu grešku, da ne treba mi tražiti opravdanje. Onaj koji je mlad u džematu, pa počini grešku, mlad u islamu, pa počini grešku, da ne treba tražiti opravdanje. Svakako, još više. Kaže, kada je došao, fa nekete lejde ba'id, za kratko vrijeme dođe, fa kal, pa je rekao, ehaltu bima lentohit bihi, ja znam ono što ti ne znaš. Njemu dolazi hudhud i kaže, ja imam znanje koje ti nemaš. Kome kaže? Kaže Suleiman, za kojeg je Allah rekao, da atina da bude Suleiman ilma. Mi smo dali da bude Suleimanu znanje i to kako znanje. Kaže Suleiman, ja ilma Suleiman, te tvrtaj, voti nam i kuli šek. O ljudi, dato nam je da razumijemo ptiče i glasove i mnogo drugo znanje nam je dato. Njemu kaže, hudhud tamo sićušan, ja znam ono što ti ne znaš. Šta je rekao sam, bao, jedan, bježi. Ja da uzmam od tebe, ja da slušam tebe. A? Ne, ne bih ga je saslušao. Nakon toga detaljno hudhud govori, došao iz Save sa pouzdanom vješću. Rekao je, ahattu bima lentu hit bihi, vođitu ke min sebe in binebe in jatim. Dolazim ti iz Sabe sa pouzdanom vješću. Pa Suleiman je sjedio i slušao od njega detalj. Nakon toga slijede kuranske ajete u kojima se detaljno pojašnjava šta je to vidio, koga je vidio hud. Ko? Tamo neki mali džematrija. Pa ti, makako bio učen, makako bio sposoban, makako bio inteligentan, imao iskustvo životno, uzmi istinu od koga god ti dođe. Makar on bio novo islam, makar on bio neki nov džematlije, neko tamo sićušan, dođe ti sa istinom, uzmi. Suleiman, vjerovjesni poslanik, ogromno znanje imao, ali dakle uzeo je čak od hudhuda. Od hudhuda je uzeo. Tako isto i mi. Nemojmo se zavaravati koliko god da imamo znanja, od svog prvodi, ali iznad svakog učenog ima učenik. Iznad svakog učenog u nekom pitanju ima učenik u tom pitanju. Pa kogod ti dođe sa istinom, potvrdi se da je istina i za toga stoji kitab i sunet, uzmi, kogod on bio da bio. Ma sviđa ti se, tvoje duši ne prirasta nikako, ali je došao sa istinom, uzmi. Možda je čak i nevjernik, uzmi. Možda je čak i dijete, uzmi. Allah poslanik, ali je sam uzima. Pa je došao u jedne prilike židov i kaže, o Muhammede, oni koji te slijede, govore nešto što nije u redu. Oni kažu ono što hoće Allah i što hoćeš ti, Muhammede. Ne može tako. Kaže, ne može tako. Doista ne može tako. Ono što hoće Allah jedini, tako će biti. Nemojte to više govoriti. Od koga je uzme? Židova. Pa dolazi kršćanin, Temim ibn Ausedari. Dolazi u Medinu i kazuje Allahom poslaniku, ali je sam događaj koji mu se desio.
Pa je susreo se sa Deđalom, ljudima muslimci, on sahih. I ispričao mu. I Allah poslani kare i samca naređuje mu Edinu da pozove sve na namaz. As-salatu džamija, as-salatu džamija. Da se svi iskupe na namaz. Pa nakon što je klanjalo dva rekata i svi ashabi, ashabi bi klanjali za njim, iskreo se na minber i iscitirao ono što je čuo od kršćanina. Te nima ibn Osar Dari, koji nakon toga prihvatio islam. I na kraju rekao da vam nisam pričao o nečem slučno, da vam ja nisam govorio o Deđalu. I brojni drugi slučaj. Takvi trebamo biti mi. Takvi trebamo biti mi. Kogod nam dođe sa istinom, makar nam se ne sviđao on, razilazi se s nama. Ako su te njegove riječi, riječi istine, čovjek dokazuje sa kitabom i sa sunnetom, obaveza ti je prihvatiti. Naši prethodnici su bili takvi i postavili su zlatno pravilo. Al-haqqu la yurafu bir-rijal, lakinna ar-rijal yurafuna bil-haqq. Istina se ne prepoznaje po ljudima. Govori taj i taj, sve što kaže istina, pokrava me, pa je sve istina. To je to ime, ja znam, sve od njega se prima. Što će ja pitat Enesa, što će ja pitat Safta, što će ja pitat ovog ili onog? Ja znam, taj kad kaže da je 100% istina. Ko ti kaže? Poslušaj Šehu Islamu ibn Tejmiju za takve tvoje riječi pa ćeš vidjet šta si u Šehu Islamu ibn Tejmiju. Nema. Nakon Allahovog poslanika ali i sličan čovjeka da u svemu je ispravan. Mora pogriješiti. To je Allahov sunnet na zemlji. Allahov poslanika ali i sličan bio jedini ne pogriješio. Kao što kaže ima Malik rahimehullah ta'ala jedne prilike sjedeći u mesdžidu, Allahov poslanika ali i sličan sa svojim učenicima i pokazuje prema kabru i kaže od svakog čovjeka se uzima i odbacuje osim od stanovnika ovog kabra. Od njega se sve uzima. Od Allahov poslanika ali i sličan. Od svakog drugog se uzima i odbacuje. Uzima što se slaže sa Koranom i sa sunnetom, a što se ne slaže, to se odbacuje. Bio ko bio. Bio ko bio. Ali ako dakle dođe sa istinom, obaveza ti je da prihvatiš. Obaveza ti je jel da prihvatiš. Istina se ne prepoznaje po ljudima, već se ljudi prepoznaje po istini. Istina se ne prepoznaje po ljudima, govori taj i taj, sve što kaže istina, ne mora znači. Sve ono što kaže i podastre, dokaže sa Koranom i sa sunnetom, to je istina. Što potvrdi Koran i sunnet, to je istina. A ono što ne potvrdi, to nije istina, bio ko bio. Ali se ljudi prepoznaju po istini. Prihvatamo ljude kada govore istinu. Onda su nam dragi. Onoliko koliko su na istini, koliko pozivaju istinu, toliko su nam dragi. Ja. I takvi su bili naši prethodnici. Od koga god su mogli da uzmu, uzimali su. Učeni, ukoliko bi se susreli naši prethodnici sa učenim, sjedali bi na koljena pred njih učeni. Ukoliko bi se susreli sa drugima koji su bili manji učeni od njih, onda bi njih postavljali pred sebe na koljena, pa bi njima prenosili znanje. Ukoliko bi se susreli sa jednak učenim kao što su oni, onda bi razmjenjivali mišljenja, dokaze, saslušavali od jednih ili drugih ili razmjenjivali mišljenja i utvrđivali. Tako i dakle, trebamo biti i mi. Ja. Pa nakon toga su imam alihi salatu osama sjedi i sluša da kod hudhuda, hudhud, iznosim ili šta je sve vidio u tom jeli nasilju, u tom jeli sadi i dolazim jeli sad govorom da dakle ima tamo jedan narod, ima kraljica koja predvodi taj narod koji održavaju sunce, a ne Allah subhanahu wa ta'ala, dakle također vidimo čime se džemat i čime se džematlije moraju najviše baviti, a to je pozivom u tevhid, da ih brine, dakle to što drugi ljudi održavaju nekoga drugog, dakle Allah, nekoga drugog, a ne Allah subhanahu wa ta'ala, im dakle cilj džemata bude poziv u Allah subhanahu wa ta'ala jednoću i tevhid, a odvraćanje od širka. Svaki džematlija, pa čak dakle onaj tamo najsičušniji, najmanji, najmlađi u džematu, treba da zna to ko se jedin ne obožava i ko se mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ne vjeruje. Sva druga odanstva mimo Allaha subhanahu wa ta'ala jel trebaju se zanegirati. Dakle, mnogo je iz ovih kuranskih harota poruka i poruka i za nas obični džematlije i za dakle one koji vode džemat. Takvi dakle moraju da imaju znanje, šarijesko znanje. Zatim, mimo šarijeskog znanja moraju da imaju znanje iz drugih oblasti, kao što je rekao u tijem, koji šeri datom je mnogo drugo znanje,
moraju da budu zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na tome, moraju da budu skromni na tome, moraju da se miješaju sa svojim džematlijama, da prate stanje svojih džematlija, da popravljaju vjeru svoje džematlije, da ukoliko im džematlije dođu sa nekakvom pouzdanom vješću, ono što oni ne znaju, sa nekakvim informacijama koje oni ne znaju, da budu skromni, da budu ponosni.